Kako novosti saznaju jedno od ministarstava, vjerovatno Ministarstvo porodice, omladine i sporta dobit će Ujedinjena Srpska, nova ministarka mogla bi biti član Ujedinjene Srpske, Natalija Trivić. Ministarstvo financija Srpske također dobija novog ministra i po svemu sudeći to bi mogla biti Zora Vidović, direktorka Poreske uprave Srpske, ili Dalibor Tomaš, aktuelni pomoćnik ministra financija. Aktuelni ministar financija Zoran Tegelti odlazi u savjet ministara BiH. SNSD želi resor prosvjete i na to mjesto je moguće imenovanje Predraga Damjanovića, direktora Pedagoškog zavoda Srpske. Na čelo Ministarstva poljoprivrede puca Semberija, a kao kandidat pominje se Stefan Mitrović, sin poslanika Vojina Mitrovića iz SNSD-a. Promjena se očekuje na čelu Ministarstva zdravlja jer aktuelni ministar Dragan Bogdanić vjerovatno ide u Fond za zdravstveno osiguranje. Novo lice u vladi Srpske mogao bi biti i Srđan Rajčević iz redova SNSD-a. Pri formiranju vlade mora se uzeti u obzir da na čelu u četiri ministarstva moraju biti Bošnjaci i Hrvati. Alen Šeranić, aktuelni ministar nauke i tehnologije Srpske, sigurno ostaje član vlade. To se očekuje za ministra ekonomskih odnosa Zlatana Klokića i Lelu Rešić. Od provjerenih kadrova u vladi Srpske očekuje se ostanak ministarke Srebrenke Golić, ali i ministra MUP-a Srpske Dragana Lukača, te ministra pravde Antona Kasipovića i ministra energetike Petra Đokića. Radovan Višković, mandatar za sastav nove vlade Srpske, izjavio je da će resori definitivno biti izmiješani i promijenjeni među koalicionim partnerima. Jedan broj ministara ostaje, a jedan broj odlazi. Vjerovatno će biti i promijenjen naziv jednog ministarstva. Moramo zadržati u vladi deo ljudi koji rade dobro svoj posao i ne želim se odricati tima koji je u kontinuitetu dobro obavljao posao. Nije dobro mijenjati cijeli sastav vlade, ima posla za sve. Očekujem da u decembru imamo imenovanu vladu, ali i usvojen budžet Republike Srpske. Srđan Perišić, politički analitičar, kaže za novosti da očekuje da nova vlada Srpske nastavi tamo gdje su stali prethodnici. On kaže da se budući ministri moraju pozivati na odgovornosti i da se ne smije dopustiti da provedu mandata da nemaju konkretne rezultate. Predsjednik Ujedinjene Srpske Nenad Stevandić kaže da nisu toliko bitna personalna rješenja na ministarskim mjestima koliko razvojni koncept vlade Srpske koji se mora ispoštovati.